tu sam. Samo okrenite, samo... Promet je jedan od najvećih problema Zagrebu, a dosadašnja gradska uprava pokazala da tu problemu ne zna i ne želi da skoči. U Zagrebu se posljednjih godina svake godine broj motornih vozila poveća za 17 do 18 tisuća. Sa takvim porastom prometa, jednostavno bilo kakva izgradnja nove infrastrukture uskoro neće. Bilo kakve izgradnje novih cesta, novih garaža, uskoro će biti nedovoljno. Dakle, potrebno je preokrenuti taj sustav, potrebno je poticati javni prijevoz, biciklističke staze, destimulirati korištenje automobila kako bi prometni sustav mogao funkcionirati.